мене мой оставити тако ти великого субхана. Я чу тебе. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا الله جل شانه إنك سلوة السلام لله وبصلنك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كما قلت في البداية أقول دراغ براتشة يا سيستر دراغ ناشي سلوشتلي وچراشي ناش غوستي واجني بروفسور أمير دمير كوي چنم وچراسي говорити на тему أسترولوجيا. Profesore, dobro došli u još jedno izdanje naše vjerske emisije Tragovima Allahovog poslanika alejhi selam i da čujemo astrologija sa gledišta Islama. Kakav je stav šarijata po pitanju astrologije? Prije svega, bolje vas našli. Poslan se na vama i onima koji nas slušaju. Upućujemo im Allahu subhanahu wa ta'ala pozdrav. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Poštovani slušalci, kao što smo rekli, govorit ćemo o astrologiji. Prošli put smo govorili o sihru, o znači crnoj magiji i nismo napravili razliku između crne i bijele magije, kao što je neki nazivaju, zato što u osnovi između toga nema razlike. Sa magija je zabranjena. A tema koja je osnovna i koja je krucijalna ovdje jeste veliki širk, odnosno veliko idolopoklonstvo kojeg Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Večeras govorimo o astrologiji, to jeste o opisivanju zvijezda i proricanju sudbine na osnovu zvijezda i izučavanju ove nauke. Kao što to neki valorizatori šerijskih tekstova kažu, da astrologija u stvari označava praćenje stanja određenih nebeskih tijela i njihovoga navodnoga utjecaja na ono što se dešava na zemlji, na događaje na zemlji. Kao što su vremena kada će se pojaviti vjetar, kada će doći kiša, kada će se pojaviti toplota, kada će vrijeme znači biti toplije, kada će biti hladnije. Zatim, kada će se promijeniti, na primjer, cijene na tržištu, kada će se desiti određene bolesti, kada će se desiti određene smrti, ko će umrijeti, da li će biti sreće, da li će biti nesreće, da li će biti pomanjkanje u nafaki. I sve se to naziva ilmu tasir, to jeste nauka. Ova nauka nije naravno ispravna, ali kod ovih koji se bave astrologijom, kao što su islamski učenjaci definisali, to se naziva nauka o utjecaju. Utjecaju znači zvijezda na ono što se naziva donji svijet, svijet na kojem mi živimo. Što se tiče astrologije, ona je dvovrsna. Postoje dvije vrste astrologije. Prva vrsta astrologije jeste da sam astrolog, onaj koji proriče sudbinu na osnovu zvijezda, smatra da zvijezde imaju same po sebi određeni utjecaj i da one imaju same po sebi određeni izbor. I da se svi događaji odvijaju pod utjecajem ovih zvijezda. Ovo je kufr, ovo je nevjerstvo prema saglasnosti svih islamskih učenjaka. Što znači da onaj koji ima ovakvo uvjerenje je nevjernik u ono što je objavljeno Muhammedu alejsalatu vesselam. Zato što je to uvjerenje da postoji neki drugi tvorac mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. To jeste kada zvijezda navodno određuje sudbinu i kada zvijezda daje da se dese određeni događaji u ovom nižem svijetu, kako oni nazivaju, to je potvrda da od njih postoji drugi tvorac mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili također onaj ko smatra da neko drugi može upravljati u Allahovom subhanahu wa ta'ala carstvu bez Allahove subhanahu wa ta'ala volje, bez njegovog htjenja, bez njegovog određenja. Druga vrsta astrologije jeste da se donosi argument, odnosno određeni dokazi, na osnovu putanje određenih zvijezda, na osnovu njihovog sastavljanja, na osnovu njihovog rastavljanja, to jeste njihovog približavanja ili udaljavanja,
da se time argumentira da će se desiti određeni događaj. Nema sumnje da je također i ova vrsta astrologije zabranjena, zato što onaj ko se bavi ovom vrstom astrologije, on u stvari priziva sebi da poznaje nevidljivi svijet, a Allah subhanahu wa ta'ala je taj jedini koji poznaje gajb, koji poznaje nevidljivi svijet. I također, ova vrsta astrologije je crna magija, nema sumnje da je to sihr, kao što vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men iktabasa šu'batan minan nujumi faqad iktabasa šu'batan min as-sihr zad ma zad." Onaj ko bude uzeo dio nauke o astrologiji, taj je uzeo i dio nauke o sihru, pa što više povećava svoju nauku i učenje astrologije, time i povećava svoje znanje o sihru, odnosno o crnoj magiji. Ovaj hadis je vjerodostojan i prenosi ga imam Ebu Davud sa ispravnim senedom, odnosno sa ispravnim lancem prenosilaca. Znači, sihr, crna magija je zabranjena prema konsenzusu, prema Kur'anu, prema sunnetu, također prema iđmau, odnosno konsenzusu islamskih učenjaka. Zatim, da čovjek obavijesti da će se nešto desiti u budućnosti, da će se odviti određeni događaj, putem argumentiranja na osnovu zvijezda, to se smatra zagovaranjem i prizivanjem sebi specifičnosti da čovjek, pojedinac, poznaje nevidljivi svijet, da ima kod sebe ilmul gajb. A Allah subhanahu wa ta'ala je to učinio svojom specifičnošću. Što znači da onaj ko kaže da poznaje gajb, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, prisvojio je sebi ono što isključivo kao specifičnost pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, to jeste, on priziva da on ima učešća sa Allahom subhanahu wa ta'ala u onome što je Allah subhanahu wa ta'ala sam za sebe zadržao. Ili se isto to odnosi na onoga koji povjeruje onome koji tvrdi za sebe da ima ovakve osobine, to jeste da poznaje nevidljivi svijet. Što je u suprotnosti, što je također u čistoj kontradiktornosti sa tevhidom, ispovjedanjem jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala, zato što su to sve neosnovane i lažne tvrdnje. Jedan od velikih imama, Al-Hatabi, rahimehullahu ta'ala, Allah mu se smilovao, kaže: astrologija koja je zabranjena, znači kojim je zabranjeno da se bavi musliman, jeste ona astrologija u kojoj se argumentira da će se desiti određeni događaj, da će nastupiti određene nedaće ili da će se desiti određena blagodat u budućnosti, kao što on navodi primjer da će nastupiti vjetrovi, da će doći kiša u to i to doba, da će se promijeniti cijene na tržištu, kao što smo rekli prethodno. I u to spadaju sve ostale stvari za koje oni tvrde da je poznaju i da se one odvijaju na osnovu putanje samih zvijezda, odnosno njihovog položaja, njihovog sastavljanja, to jest približavanja i rastavljanja, odnosno njihovog udaljivanja. Oni tvrde da zvijezde imaju, kaže Imam al-Hatabi, da zvijezde imaju utjecaj na donji svijet, na sufrija, to jest ovaj donji svijet, zemaljski svijet na kojem mi živimo. I također da na takav način oni imaju udjela u gajbu, u nevidljivom svijetu, i sebi uzimaju ono čime se Allah subhanahu wa ta'ala posebno odlikao i sebi odredio kao specifičnost, a niko drugi ne zna gajb, odnosno nevidljivi svijet, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Za Resulom Musa stane, za Resulom... Imam el-Buhari, rahimahullahu ta'ala, u svome sahihu navodi da je Katade rekao: "Khalaqallahu hadhihi an-nujum li thalath." Allah je stvorio ove zvijezde radi tri stvari. Prvo je ukras za nebesa, drugo je gađanje šeitana i
Treće je alamat juhteda biha, to su znakovi prema kojima se prepoznaje put. Prema kojima se prepoznaje put, jer određeni ljudi, a to je dozvoljeno, kasnije ćemo vidjeti, uzimaju zvijezde kao putokaze, ukoliko ne znaju pravi put da dođu do određenog mjesta, odnosno da dođu da prevale određenu distancu. Pa ko bude drugačije postupao i drugačije bude tumačio ove zvijezde koje se nalaze na nebu, on je pogriješio i on je upropastio svoj dunjaluk, odnosno udio na ovome dunjaluku i na ahiretu, i on se obavezao i sebe opteretio onim o čemu nema znanja. Također, u jednoj predaji se navodi da je isti Imam al-Buhari rekao, neki ljudi, neznalice, koji ne poznaju Allaha subhanahu wa ta'ala, oni su u pogledu ovih zvijezda izmislili posebne čarolije, posebne vrađbine. Pa kažu, onaj ko se bude oženio pod tom i tom zvijezdom, bit će mu tako i tako. Kao što danas, dragi slušatelji, možemo često da čujemo i da vidimo na našim sredstvima informisanja. Onaj koji bude putovao pod tom i tom zvijezdom, to i to će mu se desiti. Kaže Imam al-Hatabi, odnosno al-Buhari, u ovome slučaju, svako se rađa pod ovim nebeskim svodom i nema sumnje da svaki čovjek je pod zvijezdama. To nema sumnje, to je znači fizička određenost koju Allah subhanahu wa ta'ala dao. Ali sigurno da te zvijezde nemaju utjecaja na čovjeka. Pa prizivanje sebi znanja o ovim zvijezdima, to jeste o astrologiji, prizivanje sebi znanja o tome da određena životinja ima taj i taj utjecaj, odnosno da, na primjer, ptica ima taj i taj utjecaj i tako dalje, to je prizivanje gajba, odnosno nevidljivog svijeta. Kada bi neko tvrdio da poznaje gajb, to jeste nevidljivi svijet, najpreće bi to bilo da se obistini Ademu alejhiselam, kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svojim rukom, kojim je naredio da se poklone meleci i kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala podučio svakoj stvari. Da iko zna, znači ilmul gajb, da iko poznaje nevidljivi svijet, to bi bilo najpreće da ga poznaje Adem alejhiselam, zato što mu je Allah subhanahu wa ta'ala ukazao ove mnoge počasti koje smo spomenuli. Zatim, jedna od zabluda i od legendi koje su neispravne, koje danas često šire lažovi u nekim novinama i sredstvima informisanjima, jeste da postoje određene životinje, da postoje određeni horoskopi i na osnovu njih se predviđa sudbina. Ima i također posebne svoje račune, obračunavanje tih dana, obračunavanje tih godina, na osnovu pokreta i stanja samih zvijezda. I naravno da neki ljudi koji nisu učeni, koji su priučeni, koji ne poznaju dovoljno vjeru, da vjeruju u ove stvari, odnosno u ove laži. Kaže Abdurrahman ibn Hasan u knjizi Fethul Međid, ako se kaže astrolog nekada može da pogodi istinu, kažemo da je njegova istina kao istina vračara. A mi smo prošli put govorili o tome što rade vračari. Oni dobiju od džina jednu istinitu riječ, a zatim tu riječ pomiješaju sa stotinu i sa hiljadama drugih neispravnih i lažnih riječi. I ukoliko kaže vračar, odnosno u ovom slučaju astrolog, istinu, to nije zbog njegovog znanja, nego se desi nekada da to bude u saglasnosti sa istinom, zato što je Allah subhanahu wa ta'ala to odredio, kako bi to bila fitna, odnosno kako bi to bila smutnja za one koji mu vjeruju i koji kod njega dolaze. Došli su mnogobrojni hadisa od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, kaže ovaj učenjak, koji opovrgavaju bavljenje ovim znanjem, odnosno astrologijom. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji bude uzeo dio nauke o astrologiji, uzeo je dio sihra, pa ukoliko povećava
svoju nauku o astrologiji povećava i svoj seher, odnosno svoju crnu magiju. Također od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem se prenosi da je rekao: "Inna mimma akhafu ala ummati", ono čega se pribojavam ja za svoj ummet jeste da će neki vjerovati u astrologiju, da će nikati kader određenja od Allaha subhanahu wa ta'ala i da će biti imama, to jeste vođa, koji će biti nepravedni. Što se tiče argumentiranja zvijezdama, da bi se znao određeni pravac prilikom putovanja, to jeste da bi se zvijezde uzimale kao putokazi na moru ili na kopnu, to je dozvoljeno i nema smetnje za to. To ne spada u astrologiju i to je u stvari blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala i to spada u one tri stvari koje smo prijetno spomenuli. Kada smo rekli da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio zvijezde radi tri stvari, jedna od tih stvari jeste da se one uzimaju kao putokazi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wahuwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahr", i on je taj koji je vama učinio zvijezde, koji je vama stvorio zvijezde, kako biste vi njih uzimali kao putokaze u tminama kopna i mora. To jeste da biste znali kojim ćete pravcem putovati, a ne misli se ovdje kada se kaže da se zvijezde uzmeju kao putokazi, da se uzmeju kao putokazi u nevidljivom svijetu, ne kao što to mnogi danas pogrešno tumače, krivo tumače, ne, nego da se uzimaju kao putokazi kada čovjek putuje po noći u tminama dana i kopna. I također mora. Kaže također ovaj imam al-Hatabi, u kontekstu ovog govora o dozvoljenosti uzimanja zvijezda kao putokaza, ukoliko se uzimaju zvijezde kao putokazi da bi se odredila kibla, tako što postoje ljudi koji su stručni u ovim stvarima i u koje ne sumnjamo niti u njihov takvaluk, bogobojaznost, niti u njihovo znanje, onda kažemo da je to dozvoljeno zato što oni mogu da na osnovu zvijezda izračunaju gdje se nalazi, u kojem pravcu se nalazi kibla. A to je posebno važilo u prethodnom vremenu u odnosu na današnje vrijeme kada su se ova tehnička sredstva uistinu razvila, pa možda danas i nema potrebe da se određuje kibla na osnovu zvijezda. Ali eto, to važi za ovo staro doba kada su učenjaci vjerovali određenim ljudima koji su znali pokrete zvijezda i raspored njihov na nebu i na osnovu toga određivali pravce, uzimali ih za putokaze, između ostaloga određivali su i pravac same kibli. Kaže jedan od velikih imama Ibn Ređeb el-Hambeli, ono što je dozvoljeno učiti u pogledu zvijezda jeste učiti njihove putanje, njihov raspored, a ne učiti znanje o tesiru, to jeste znanje o utjecaju samih zvijezda. Zato što to znanje nije uopće ispravno i ne može se prihvatiti kao relevantno, nego ono što je dozvoljeno jeste da se izučavaju same zvijezde, njihovi pokreti, kako bi te zvijezde bile uzimane kao putokazi. Onaj koji bude izučavao i bavio se znanjem koji se naziva znanje utjecaja zvijezda, mora znati da je to znanje neispravno, da je ono zabranjeno, bilo da se radi o maloj ili velikoj količini toga znanja. Što se tiče znanja o rasporedu zvijezda radi uzimanja njihovoga kao putokaza, onda se, kaže, uči od toga ono zašto postoji posebna potreba, kako bi se spoznala kibla, kako bi se spoznali putevi. I to je uistinu dozvoljeno kod velike većine islamskih učenjaka. Isto tako dozvoljeno je podučavati se pokretima i putanji sunca, mjeseca, kako bi se time ukazalo na kiblu, kako bi se znala gdje je kibla, kako bi se znali namazi, to jeste vremena namaza, kako bi se znao dolazak određenih godišnjih doba, i kako bi se znalo tačno kada je zeval, odnosno kada je zenit. Imam al-Hatabi također kaže, što se tiče astrologije,
koja se izučava. Misli se ovdje na poznavanje pokreta i stanja zvijezda, tako što se to izučava percepcijom, znači direktno, tako što se to sluša od drugih, tako što će se spoznati kada je zeval, to jeste kada je sunce u zenitu, kada će se također spoznati gdje je kibla. Ovo ne ulazi i ne potpada pod ono što je zabranjeno u islamu, odnosno Kur'anom i sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, poštovani slušatelji, ispravno vjerovanje muslimana je nešto što je kod čovjeka najcjenjenije, jer putem ispravnog islamskog vjerovanja čovjek će biti spašen i bit će srećan. Zato je potrebno da se čuva od svih onih stvari koje ga vode u idolopoklonstvo, koje ga vode u određene besmislenosti i određene inovacije o kojima Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio nikakvog dokaza. Kako bi to islamsko ispravno vjerovanje ostalo čisto, kako bi ostalo svjetlo. A to se može jedino desiti ukoliko se pridržavamo Allahove knjige i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uz ono na čemu su bili naši ispravni prethodnici, to jeste prve generacije od ashaba, tabiina, tabi tabiina i njihovih daljnjih ispravnih nasljednika. A to će se tek odviti i to će se tek realizirati onoga trenutka kada budemo se podučavali ovom ispravnom vjerovanju. I kada budemo spoznali ono što je suprotno tom ispravnom vjerovanju, zato što čovjek ne može da spozna određenu stvar u potpunosti dok ne spozna suprotnosti te stvari. Naročito u ovim današnjim našim okolnostima i vremenima, kada u redovima muslimana ima onih koji su sebe profesionalno proglasili, odnosno sebe su profesionalno odredili da ljudima u sredstvima informisanja lažu, da budu oni koji se bave magijom, da budu od onih koji se vežu za kaburove, za mauzoleje, kako bi se tražile potrebe od njih i kako bi se putem njih ostvarile određene želje i kako bi također od sebe odagnali određene nedaće. Ovo je isto kao i ono što je bilo u doba prvih idolopoklonika za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Još i danas ljudi uzimaju druge ljude za bogova mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što pojedini predvodnici svojim sljedbenicima propisuju ono što nije od vjere, ono što Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio, a nema snage, nema pokreta, osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Šafin časa čekati u kabur sa spustiti, zatim časa pitati la ilaha illallah. Zatim časa pitati la ilaha illallah. U kaburu mračna noć, munkir nekim časi doć. U kaburu mračna noć, munkir nekir će ti doć, od kleća ti pomoć doć, la ilaha illallah. Od kleća ti pomoć doć, la ilaha illallah. Far što ti je dobro znaj, uči Kur'an i smu... Draga braćo i cijeni sestre, dragi naši slušatelji, samo da kažemo za one koji se nisu uključili od početka, ovo je emisija vjerska emisija Tragovima Allahu poslanika alihi sratu wasalam. Večerašnji naš gost je profesor Emir Demira, govori na temu astrologija. Od grijeha bjež u kraj, u dunja se ne uzdaj, u rabba se pouzdaj. Sljedeća vrsta zabranjenoga idolopoklonstva i grijeha koji vodi
u Allahu subhanahu wa ta'ala srđbu i koji neće biti oprošten, jeste traženje kiše putem zvijezda. Traženje kiše putem zvijezda, što spada u jednu vrstu također astrologije. A to je da se kiša pripiše pojavi ili odlasku ili gubljenju sa horizonta određene zvijezde. Kako je to bilo već u doba džahilijeta, paganstva, prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako što su ljudi vjerovali da ukoliko se pojavi određena zvijezda ili određena zvijezda padne, odnosno ode, da će to utjecati na pojavu kiše, odnosno da će sutra pasti kiša. Pa bi govorili mu terna binau i keda va keda, mi smo dobili kišu zahvaljujući padanju ili pojavi te i te zvijezde. Oni su potom mislili na određenu zvijezdu koju su pratili. Zatim, kada se spominje ovo El Enua u arapskom jeziku, također ovo traženje kiše putem ovih zvijezda je podrazumijevalo da se gleda i sama putanja mjeseca u toku 28 dana. Pa svakih 13 dana, zajedno sa pojavom zore, dolazilo bi do toga da određena zvijezda također se pojavi, a da druga se izgubi, zajedno sa, znači, samom pojavom zore i praćenjem samoga mjeseca. Kada bi se pojavila ta određena zvijezda sa pojavom zore u blizini mjeseca, ili kada bi otišla određena zvijezda, onda bi se smatralo da će u to doba da padne kiša, da je to bila najava određene vremenskih promjena, između ostaloga jeste i kiše. To su predislamski Arapi tvrdili, a to se danas može naći i u našim društvima. Naprimjer, kada kažu namijenije bilo tako i tako, pa će ovaj mjesec da bude kišovito ili da ovaj cijeli mjesec bude sunčan. Što također spada u jednu od vrsta ove nedozvoljene astrologije i traženja kiše putem pomjeranja, odnosno putanje samih zvijezda, pojave određenih zvijezda i padanja, odnosno gubljenja određenih zvijezda sa horizonta. Ovo je uvjerenje iz džahilijeta, a islam je došao sa opovrgavanjem i dokrajčivanjem ovoga uvjerenja i zabranom ovoga uvjerenja, zato što kiša, njen dolazak, padanje kiše ili suša dolazi isključivo Allahom subhanahu wa ta'ala voljom i njegovim određenjem, njegovom mudrošću. Samo kada Allah subhanahu wa ta'ala želi, tada će kiša i doći. Samo kada Allah subhanahu wa ta'ala želi, kiša će se povući, odnosno neće biti kiše. A nije to radi pojave određene zvijezde ili njenog utjecaja. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fala uqsimu bimawaqi'in nujumi wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun." I ja se kunem mjestima, to je se staništima zvijezda, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a to je uistinu velika zakletva. On je uistinu časni Kur'an u knjizi sačuvanoj i skrivenoj i koju samo mogu da dotaknu oni koji su čisti. Tenzilu mir rabbil alamin, to je objava od gospodara svih svjetova. Efe bi hadel hadithi entum mudhinun, zar vi sumnjate u ovaj govor, to jeste govor Kur'ana. وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ, i vi opskrbu niječete. I vi opskrbu takvom činite da je niječete. Pa ove riječi, vi opskrbu takvom činite da je niječete, znači da vi pripisujete kišu koja dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala nekoj od zvijezda, kao što kažu komentatori Kur'ana. Vi opskrbu takvom smatrate da je niječete. To jeste ona opskrba koja dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, a i kiša je povod opskrbe,
vi je nećete tako što tu opskrbu pripisujete određenoj zvijezdi. Tako što ljudi govore, pala je kiša zahvaljujući toj i toj zvijezdi. A to je najveća laž i najveća potvora. Kao što prenosi imame Ahmed, Tirmizi i drugi, od Alije radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ, i vi svoju opskrbu takvom činite, to jeste, vi ne zahvaljujete Allahu subhanahu wa ta'ala, أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ, tako da vi niječete, to jeste, niječete to svojim govorom, kada kažete, mi smo dobili kišu, na primjer sinoć, zahvaljujući toj i toj zvijezdi ili položaju te i te zvijezde. Šejh Abdurrahman ibn Hasan kaže, ovo je najpreče tumačenje kojim se može protumačiti sami ajet, zato što se tumačenje ovoga ajeta vjerodostojno prenosi. To se prenosi od Alije, od Ibn Abbasa i mnogih drugih velikih ljudi u ovome islamu. Također od Ebu Malika al-Ešarija radijallahu anhu se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, četiri stvari u mome ummetu su iz doba paganstva i moj ummet ih neće ostaviti. A to je el-fahru bil ahsab, da se čovjek ponosi svojim porijeklom. To jest da se ponosi i da se veliča i da se oholi svojim porijeklom. Vata'nu fil ansab, da niječe porijeklo drugih. Wal istisqa'u bin nujum, da traži kišu putem zvijezda. To jeste da predviđa dolazak kiše na osnovu astrologije. Wan niyaha, odnosno još i naricanje. Kada se ovdje spominje džahilijet, odnosno pagansko doba, na to se ovdje posebno želi ukazati da je to džahilijet ili paganstvo prije slanja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zato što je to sve u suprotnosti sa onim s čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to se smatra džahilijetom, neznanjem. Neznanjem, odnosno paganstvom. Kaže šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, tumačeći značenje ovoga hadisa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovdje obavijestio o nekim običajima i uvjerenjima iz samoga džahilijeta, odnosno iz samoga paganstva, kojeg neće ostaviti svi ljudi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovdje prekorio onoga ko to čini. A što ukazuje da je ono što je bilo u džahilijetu prezreno, da je odvratno, da su odvratni i ti njihovi postupci i sam džahilijet, odnosno paganstvo. Da je to pokuđeno također u vjeri islamu. Pa ako bi neko drugačije tvrdio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izrekao ove riječi samo na osnovu obavještenja, onda se to može opovrgnuti, jer se zna da kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto pripiše džahilijetu, određene stvari, kao što su ovdje spomenute četiri stvari, da je pripisao to džahilijetu, odnosno paganstvo, onda se zna da su te stvari pokuđene u islamu i da nisu od islama. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَةِ الْأُولَى, kada se Allah subhanahu wa ta'ala obraća majkama vjernika, to jeste suprugama poslanika sallallahu alaihi wasallam, ženama vjernika, njihovim kćerkama, i nemojte se razgoličavati kao u prvo pagansko doba. To znači, nemojte se tako razgoličavati zato što je taj paganski postupak bio pokuđen. A to označava da je ženama u to doba bilo zabranjeno da se poistovjećuju i da oponašaju žene iz paganstva, odnosno iz doba prije poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče traženja kiše na osnovu zvijezda, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, to znači da se kiša pripiše određenoj zvijezdi, njenoj pojavi ili njenome gubljenju sa samoga horizonta, pa da čovjek kada osvane ili kada omrkne kaže, zahvaljujući toj i toj zvijezdi, nama je pala kiša. Onaj koji je uvjeren
u ovo uvjerenje, to jeste koji nosi uvjerenje da kiša dolazi na osnovu položaja određenih zvijezda i da to ima utjecaja na dolazak kiše, na spuštanje kiše, to se smatra širkom i kufrom, velikim širkom i kufrom, to čovjeka izvodi iz islama. Jer su u to vjerovali oni koji su bili u doba paganstva, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to prekorio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to osudio. Ukoliko čovjek ne vjeruje da sama zvijezda ima utjecaj i da samo Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji utječe, međutim on kaže da je došla kiša zato što je zvijezda u tom položaju, ali smatra da Allah subhanahu wa ta'ala je dao da zvijezda bude u tome položaju, pa da padne kiša, onda ovo nije na stepenu velikoga širka. Nije na stepenu velikoga širka, ovo se smatra malim širkom koji ne izvode iz vjere, ali on sigurno sredstvo i put ka velikome širku i čovjek treba da izbjegava ovakve stvari, zato što za ovakve stvari nema nikakvoga dokaza. Nema naučnog dokaza ni iz Kur'ana i Sunneta, a također ni savremena nauka to nije dokazala. Da položaj određene zvijezde ima utjecaj na dolazak kiše, na također puhanje vjetra, na dolazak sreće ili nesreće i tako dalje. Znači, ovo je mali širk, zato što je kiša pripisana određenoj zvijezdi u prenesenom značenju. U prenesenom značenju i ovo je zabranjeno iz preventive da čovjek ne bi otišao u veliki širk. Zato što se sve blagodati isključivo pripisuju samo Allahu subhanahu wa ta'ala, svi događaji u svemiru se pripisuju Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa čak i kada bi čovjek, ponavljamo, rekao da je kiša pala Allahu subhanahu wa ta'ala voljom zato što se ta i ta zvijezda našla na tom i tom mjestu, to ne bi bilo dozvoljeno reći i kažemo da to nije grijeh koji izvodi iz islama, ali da je to grijeh koji može biti sredstvo izlaska iz islama. To znači može biti posticaj na izlazak iz islama. Ukoliko bi čovjek rekao isključivo, znači isključujući Allahu subhanahu wa ta'ala volju iz utjecaja zvijezda, da je kiša došla zato što se zvijezda našla u tom i tom položaju, u tom slučaju to bi bio veliki širk ili veliki kufr, odnosno kufr nevjerstvo koje čovjeka u potpunosti izvodi iz islama. Imam el-Buhari i Muslim od Zejda ibn Halida radijallahu anhu prenose da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao sabah namaz na Hudejbiji, nakon što je noću padala kiša. Pa kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo onima koji su bili sa njim, kada se okrenuo, znači prema ljudima, rekao je: "Etedrune ma da qala rabbukum?" Da li vi znate šta je rekao vaš gospodar? Pa su rekli: "Allah i njegov poslanik najbolje znaju." Pa je rekao: "Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir." Od mojih robova su osvanuli oni koji vjeruju u mene i koji ne vjeruju u mene. Pa onaj koji je rekao: "Mi smo dobili kišu zahvaljujući Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj milosti," taj vjeruje u mene, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i ne vjeruje u astrologiju, odnosno u zvijezde. Onaj koji je rekao: "Mi smo dobili kišu, pala nam je kiša zahvaljujući položaju te i te zvijezde," taj je nevjernik u mene, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a vjernik u astrologiju, odnosno u zvijezde. Zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada kaže, prenoseći riječi Allaha subhanahu wa ta'ala: "Od mojih robova je osvanuo nevjernik i vjernik." To jeste kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao namaz pa prenio riječi svoga gospodara, kada je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: "Od mojih robova su osvanuli neki vjernici, neki nevjernici," protumačio je riječ mu'min, odnosno vjernik, da je to onaj koji pripisuje kišu Allahu subhanahu wa ta'ala, znači Allahu subhanahu wa ta'ala blagodatima i njegove milosti.
a protumačio je kafira, odnosno nevjernika, kao onoga koji pripisuje kišu astrologiji, odnosno zvijezdama. Iz ovoga se očituje i u tome nam je jasni argument da nije dozvoljeno pripisivati Allahu subhanahu wa ta'ala djela drugima mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. I da je to kufr, odnosno da je to nevjerstvo. Pa ukoliko čovjek bude povjerovao da zvijezde imaju utjecaj na spuštanje kiše, to se smatra velikim kufrom ili nevjerstvom, time čovjek postaje nevjernik, zato što je Allah subhanahu wa ta'ala dao učešća isključivo u onome što Allah subhanahu wa ta'ala treba ispovijedati jednoću, a to je njegov rububijet, odnosno da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini gospodar, onaj koji daje, koji opskrbljuje, koji oživljava, koji usmrćuje i tako dalje. A onaj koji je mušrik, on je nevjernik. Onaj koji je idolopoklonik, on je nevjernik. Onaj koji nije uvjeren da zvijezde imaju utjecaja na spuštanje kiše, nego to pripisuje zvijezdama u prenesenom značenju, kažemo da je postupak ovakvog čovjeka zabranjen i da se to smatra malim širkom, zato što je pripisan Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat drugima mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Imam el-Kurtubi, Allah mu se smilovao, Arapi, predislamski Arapi, kada bi se pojavila neka zvijezda sa istoka, a kada bi druga na zapadu pala, i kada bi u to doba pala kiša, spustila se kiša, ili kada bi zapuhao vjetar, bilo je onih koji su to pripisivali toj zvijezdi koja je dolazila ili zvijezdi koja je nestala sa horizonta, sa neba. Oni su smatrali da je zvijezda to načinila, da je ona to stvarila, ne dajući, znači, u tome učešća Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato Imam Muslim u svome sahihu prenosi da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: fela uksimu bimavaqi nujumi, ja se kunem položajima zvijezda, staništima ili položajima zvijezda. Od Ibn Abasa radijallahu anhu da je rekao, da je rekao jedan čovjek: naqad sadaqa nau kada wa kada, u istinu pokazala se istinitim da je kiša pala na osnovu položaja te i te zvijezde. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio ove ajete: fela uksimu me vaki nuđumi, ja se u istinu kunem staništima ili položajima zvijezda. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun, da bi na kraju rekao: i vi vašu opskrbu takvom činite da nije čete, da nije čete. Znači, kiša isključivo dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što je Allah subhanahu wa ta'ala dao uzroke toga svojom snagom. Stvorenje nema nikakvog učešća u tome. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala: afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu munzilun, jeste li vi vidjeli kišu ili vodu koju pijete, jeste li je vi spustili sa neba iz oblaka ili mi spuštamo samu kišu. Pa onaj koji pripiše kišu zvijezdama ili određenim pojavama u prirodi, ili na primjer atmosferi, padu atmosferskog pritiska i tako dalje, ko pripiše na primjer kišu određenoj klimi, on je slagao i iznio je potvoru. I to se smatra velikim širkom. Makar čovjek bio uvjeren da to dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali ukoliko bi on prepisao to u preneseno značenje, kao što smo prijetno rekli, a da smatra da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji ispušta u osnovi kišu, onda bi se to smatralo malim širkom, kao što smo prethodno rekli, ne bi time izašao iz vjere. Zato što je
Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat pripisao nekome drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao onaj koji kaže, mi smo doživjeli kišu, nama je pala kiša, zahvaljujući toj i toj zvijezdi. Čuditi se uistinu danas ljudima kako su takvi da se olahko odnose prema ovakvim stvarima, to jeste olahko se odnose i lako preko njihovih jezika prelaze ove stvari. A posebno kod pojedinih ljudi u sredstvima informisanja, bilo se radi o printanim sredstvima informisanja, bilo se radi o sredstvima informisanja elektronskim. Zato je obaveza muslimanu da bude oprezan u pogledu ovoga, da dobro gleda šta će izaći iz njegovih usta. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji upućuje i nema snage, nema kretanja, osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala.